čovjek obrazovan, školovan, čovjek ugledan, kaže zadovoljstvo, istinska sreća dolazi sa vjerom. Sa potpunom predanošću Allahu, sa ustrajnošću na Allahovom putu. I mi možemo vidjeti ljude, koliko je ljudi, nazovimo i tamo neznalica nekih, čovjek bogat, čovjek ima sve, ima auta, ima vila, ima jahte, ima ovo, na kraju završi samoubistvo. Ženi se, zna, zakupi, Holiday Inn, svi znaju da se on ženi. Za 15 dana razvod. Nema sreće, nema zadovoljstva. Zato pošljajte što kaže uzvišenje Allah i to je ta formula koju želim da kažem. Sura Nahl 97. ajet. Men amile salihan min zekerin au untha, wa huwa mu'min, fele nuhji jennehu hajatan tajiba. Onaj ko bude radio dobra djela, bez obzira bio muško ili žensko, i on je mu'min, još vjeruje u Allaha, fele nuhji jennehu hajatan tajiba, mi ćemo ga kaži, dat mu da živi i proživjet ćemo ga, znači živjet će lijepim životom, tajib. U arapskom riječi taj je lijepo, dobro. A s druge strane, u drugom kuranskom ajetu, وَمَنْ اَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً بَنْكَ. A onaj ko okrene glavu od moje knjige, teškim će životom živjeti. Ne kaže Allah Dželešanu, ko okrene glavu, ali siromašan. Ne. Kogod okrene glavu, bogat, siromašan, ugled, glumac, manekenka, pjevač, igrač, kogod okrene glavu od Allahove knjige, živjet će teškim životom. Zato možete naći od Selefa interesantne izjave da čovjek ne može da vjeruje. Selefi, znate da oni što se tiče dunjaluka nisu nešto plaho tome posvećivali pažnju i većinom... Ja ću volio prošlo. Onaj, većinom su to ljudi živjeli skromno, ali su bili zadovoljni. Kaže jedan od njih, kaže kada bi znali kraljevi i njihova djeca, u kakvoj smo mi blagodati... Kako mi živimo, kako smo zadovoljni, kako smo sretni, oni bi, kaže, sabljama na nas napadali. Drugi kaže, ako, kaže, je u džennetu lijepo živjeti ovako kako smo mi zadovoljni, onda je, kaže, zaista fino u džennetu. Ako je u džennetu ovako lijepo, ako je u džennetu ovako zadovoljstvo, onda je, kaže, stvarno lijepo biti u džennetu. Oni već u džennetu, čovječe. Pogledaj zadovoljstva. Znači, ako je ovako u džennetu, onda je stvarno lijepo.